Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 20. septembar. Na administrativnim prelazima Jarinje, Brnjak i Merdare počelo je oduzimanje tablica sa oznakama sa severa Kosova, a vozila sa oznakama iz centralne Srbije moraju da uzimaju probne oznake i plaćaju taksu. Specijalne jedinice kosovske policije ROSU raspoređene su od jutros na dva administrativna prelaza, Jarinju i Brnjaku. Srbi sa severa Kosova i Metohije blokirali su prelaz Jarinje u oba smera, a pripadnici ROSU zahtevaju od njih da se raziđu. Bezbednosna situacija je stabilna, izrazili su u KFOR-u. Predsednik Srpske liste Goran Rakić pozvao je sa administrativnog prelaza Jarinje predsednika Srbije Aleksandra Vučića da pomogne Srbima na Kosovu i Metohiji posle dolaska jedinica ROSU i početka oduzimanja srpskih registarskih tablica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zakazao je za sutra u 10 časova hitnu sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost na kojoj će glavna tema biti dešavanja na Kosovu i Metohiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić se sastao sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom, koji boravi u dvodnevnoj zvaničnoj poseti Beogradu. Kako je ranije najavljeno, tema tog sastanka bila je trenutna situacija u vezi sa primenom sporazuma postignutih u procesu dijaloga Beograda i Prištine, kao i napredak u pregovorima o sporazumu o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Pogoršava se epidemijska situacija u Srbiji, raste broj preminulih i novozaraženih. Među obolelima su sve mlađi pacijenti, upozoravaju lekari iz crvene zone. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 6.424 osobe, od testiranih 20.584. Od posledica zaraze preminulo je 38 osoba, na respiratoru je 181 pacijent. U protekla dva dana na teritoriji Staropazovačke opštine evidentirano je 79 pozitivnih nalaza na koronu. Prema zvaničnim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, broj trenutno aktivnih slučajeva zaraze je 412, saznaje radio televizija Stara Pazova. Da bi se smanjio pritisak na rad lokalne COVID ambulante i ubrzao protok pacijenata, od danas u COVID ambulanti ponovo rade tri ekipe medicinara, dve u prepodnevnoj smeni, a jedna u popodnevnoj. Bioskopska sala u Novoj Pazovi dobila je potpuno novi izgled renoviranjem ove, ali i ostalih prostorija ustanove. Obnovljen je prostor hola, galerijski, kancelarijski prostor, garderobni deo kao i oba toaleta. Sanirani su svi mokri čvorovi, odvodi, dovodi kao i kompletno elektro i vodoinstalacije. Obnovu od skoro 3 miliona dinara finansirali su Centar za kulturu i opština Stara Pazova kao i mesna zajednica Nova Pazova. Toma, hit domaći film i dalje je u našoj opštini. 22. septembra u sredu u 17 i u 20 časova ovaj film mogu pogledati ljubitelji u Novoj Pazovi u Domu kulture. Također isti film, ali 23. septembra u četvrtak u 18.30 mogu pogledati gledaoci u Starim Banovcima u Domu kulture. Cena ulaznice je 350 dinara. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nisu uspjele da se plasiraju u kup izazivača 2021. Turski Aydin BBSK je u Kušadasiju u finalu Balkanskog kupa pobedio Jedinstvo sa 3-0 po setovima 25-19, 25-17 i 25-15 posle 72 minuta igre. Aydin BBSK igraće u prvom kolu kupa izazivača protiv Tromsoa iz Norveške. U šestom kolu Srpske lige Vojvodina Radnički iz Zrenjanina poraženi od ekipe Feniksa 1995 iz Stare Pazove sa 0-1. Fudbaleri Staropazovačkog jedinstva savladali su Hajduk 1912 rezultatom 5-2, dok je borac iz Šajkaša završio utakmicu protiv Omladinca iz Novih Banovaca rezultatom 1-0. U šestom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, utakmica Radnički Nova Pazova i Novi Sad 1921 završena je nerešenim rezultatom
rezultatom 1-1. Fudbaleri Hajduka iz Divoša ubedljivo su savladali Dunav i Starih Banovaca sa 5-0, dok je utakmica Radnički i Šida i Podunavac iz Belegiša završena rezultatom 0-1. U šestom kolu Sremske lige Golubinački Jadran savladao je Sremac iz Deča sa 2-1, dok su fudbaleri Borca iz Klenka završili utakmicu protiv Sremca iz Vojke rezultatom 5-2. U drugom kolu Arkus lige u subotu Rukometašice Mladosti u hali osnovne škole u Novoj Pazovi poražene su od ekipe RTB Bora rezultatom 29-25. Podsećamo, u prethodnoj utakmici prvog kola pomenute lige u neizvesnoj borbi devojke iz Mladosti savladale su ekipu Naise iz Niša. Narednu utakmicu Novopazovčanke, koja se trenutno nalaze na sredini tabele, odigraće u gostima protiv ekipe Vrbasa. U utorak umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvodu, voće slabi umeren severozapadni vetar. Temperatura sutra od 11 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.